Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da bi alijansa u određenom trenutku mogla da razmotri uvođenje sankcija Kini zbog podrške Rusiji. Jens Stoltenberg je za CNN objasnio svoju radikalnu odluku navodeći kako će sankcije služiti da odvrate Kinu od njene bliske saradnje i podrške Rusiji. Saveznici iz NATO-a bi u određenom trenutku trebalo da razmotre uvođenje određenih ekonomskih sankcija ili ograničenja ukoliko Kina ne odustane da podržava Rusiju, rekao je on u intervju za CNN. Prema njegovim riječima, Kina svojim akcijama samo podgreva ukrajinski konflikt. Prethodno je ministar odbrane Velike Britanije Grant Shapps rekao da London i Washington navodno raspolažu dokazima da Kina isporučuje ili pak namjerava da isporuči Rusiji naoružanje koje bi se koristilo u Ukrajini. Mnogi analitičari ukazuju na ovakvu odluku Stoltenberga kao nebitnu ili neefikasno, jer su se ekonomske sankcije već pokazale kao neuspješne kada je Rusija u pitanju, prenose mediji.